Zima i temperature u minusu su iza nas, bar tako tvrde meteorolozi. Vikend će biti sunčan sa dnevnom temperaturom do 20 stepeni. Početkom iduće sedmice očekuje se kiša. Ipak jačeg zahlađenja neće biti. Padavine polako zahvataju naš region u nedelju veče. Prvo će početi na krajnjem jugu i zapadu, u tim predelima noćnim satima može biti malo jače kiše, dok će u ostalim krajima još uvijek biti suvo, a kiša će se javiti na prelasku nedelja na ponedeljak i u ponedeljak. U ponedeljak i utorak promenljivo vreme uz povremenu kišu, s tim što će nešto jačih padavina uglavnom biti u Hercegovini na jugozapadu, dok će u ostalim predelima kiša biti ipak slabija i između kiša će se javljati i suvi periodi uz kraće sunčane intervale. Najmanje padavina se očekuje u Semberi i na krajnjem istoku. Dakle, promenljivo vreme početkom naredne sedmice, zbog više oblaka i kiše, temperatura će biti nešto niža, ali daleko od toga da će biti hladno. Kratkotrajnu stabilizaciju vremena meteorolozi najavljuju sredinom sedmice. Subo će biti od srijede do petka, a nove padavine očekuju se narednog vikenda. Ako pričamo o hladnom vremenu, slobodno možemo reći da je proleće stiglo i da nas u narednim danima očekuje dalji porast temperature. Zahlađenje će biti kratkotrajno, tu uglavnom u danima kad se bude javljala kiša, ali i tad neće biti preterano hladno. Za naredni vikend uz kišu stiže i hladni vazduh do našeg regiona, tako da tad možemo očekivati pad temperature, pogotovo u nedelju, ponedeljak, to je 18. na i 19. mart, ali do tada još ima vremena, pa ćemo propratiti kog će biti to zahlađenje. Sumirajući sve navedeno, vrijeme u toku marta bit će prilično promjenjivo. Meteorolozi ovaj mjesec ocjenjuju kao pravi proljećni. Topljenje snijega i kiša koja je najavljena uticaće na porast vodostaja rijeka. Situacija je za sada pod kontrolom. Prema izvještaju Republičkog hidrometeorološkog zavoda, vodostaje rijeke Save kod Gradiške jutros u 8 časova iznosio je 632 cm.